Učesnici reality takmičenja, Elita, Milica Veličković i Borislav Terzić Terza započeli su dan zavadom, međutim to je sada eskaliralo i dobilo potpuno nove razmere. Dvoje takmičara nastavilo je svoj sukob mnogo zbiljnije nego što su ga započeli, počastili se raznim uvredama. Guranje po kuhinji Milicu je dodatno razdražilo, te je u naletu besa Terzu polila šoljom kafe prepunom vode, a on nju gađao hranom koju je prvo dohvatio. Mamu ti je zvezdica em, ajde polime rekao je Terza. Idi leči se rekla je Milica, dobro je Milice, smiri se pokušao je munjez, majmune, majmunski, moju hranu bacaš. Rekla je Milica, sve ti je zvezdica em što imaš, mrtvo i živo rekao je Terza. Ija tebi, mamu, tatu in brata, sve jih nataknem na kuzvezdica, zvezdica C. Zajedno s tobom, rekla je Milica. Koga pljuješ ti? Pitala je Milica, me zvezdica še, je zvezdica Melitia Familia, kuzvezdica vojena smrdljiva, završila si se mnom, rekel je Terza. Jaz sem s sa tobom odavno završil, rekla je Milica, beži od mene. Manuti provokatorsko je zvezdica, em rekao je Terza, sad ti sledi pakao, rekle je Milica. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.